Meteorolozi prognoziraju da Evropu čeka neuobičajeno hladna zima i da će najhladnije biti na Balkanu. Prognozira se da će temperatura stići i do minus 30 stepeni. Kako navode u Evropskom centru za srednjoročnu prognozu, Evropu čeka neuobičajeno hladna zima kao posljedica neuobičajeno toplog leta na severoistoku Evrope i većem delu Sibira. Na dan početka zime sunce je izašlo na jugoistoku, a zaći će na jugozapadu i iznad horizonta provešće najmanje vremena tokom godine, odnosno danas je obdanica najkraća, a noć najduža. Zima će trajati 89 dana, do 20. marta 2013. godine, kada počinje proleće.